Veliko mi je zadovoljstvo da na sedmom grabe Energija kupu mogu da pozdravim i članove karate kluba Omladinac iz Podgorice. Marina Raković je tu sa mnom. Marina, ti si sada kao trener došla, jel tako, sa koliko takmičara, a znam da su svi na vrhunskom nivou. Pa došla sam i kao takmičar i kao trener da pomognem ovoj djeci da što bolje odrade. Ambicija Omladinca i tvojih takmičara? Pa svi su spremni i došli nedavno, su došli sa svetskog prvenstva i smo osvojili zlatnu medalju Bojana Boškovića i imali smo dvije borbe za treće mjesto, Nenad Dulović i Ilija Radonjić, i evo došli smo sad ovdje da odradimo, da ispoštujemo naše prijatelje iz karate kluba Energije. Rekla si da si došla kao i takmičar, dakle vidjet ćemo ti na tatamiju, to je privilegija svih onih koji budu danas u sportskoj dvorani Borik. Ajde reci malo, kakva ti bila ova takmičarska sezona, šta je to što bi izvadila iz serije svojih nastupa? Pa mogu reći da mi je ova takmičarska sezona bila veoma dobra. Osvojila sam premijer ligu u Turskoj, treće mjesto u Dubaju, radila sam za treće sad u Moskvi gdje smo bili, imala sam borbu za treće mjesto, tako mogu reći da sam zadovoljna. Očekuje me još premijer liga u Španiji, evo ovdje sam došla da odradim koji meč, čisto da vidim koliko sam spremna. Ovako u regionu, na ovakvim takmičanjima i nema nešto seniorki. Koliko vidim ovdje ću imati makar 3-4 meča, što je meni dovoljno da vidim u kakvoj sam formi. Ajmo riječ dvije i o Bojanu Boškoviću, zaista je Boko. Ja vjerujem sve karatiste u bivšoj Jugoslavi oduševio svojim nastupom u Čileu i drugom titulom svjetskog prvaka ovoga puta u juniorskoj konkurenciji, i u Banja Luci je bilo zaista mnogo srećnih zbog svega toga. Saja Mladić, koji ne voli mnogo da priča o sebi, pa moram tebe da pitam. Naravno, vama u Podgorici, u Mladincu je to mnogo značilo. Pa naravno, dupla kruna, što mi kažemo, na svjetskom prvenstvu, biti dva puta zaredom svjetski prvak je velika rijetkost. Znači, nije nas iznenadio za to što smo očekivali od njega. Bio je spreman, trenirao je, veoma je disciplinovan bio za ovo takmičenje, što znači da je vratio svima vjeru da uvijek može da se osvaja i da uvijek može ponoviti ono što je uradio proteklih dvije godine. Olimpijska godina je pred nama kada je karate u pitanju, po prvi put evo karate i na olimpijskim igrama. Ko će iz Omladinca nastupiti? Pa jeste, olimpijska je godina, veoma je teško, ali svi imamo veliku volju. Trenutno se borimo za olimpijsku vizu, ja, Mario Hodžić i Nenad Dulović, tu smo u prvih 20. Evo, ja se nadam, dajemo sve od sebe da se nađemo na olimpijskom takmičenju. Želim vam mnogo sreće. Hvala vam puno.